ko će se to suprotstaviti na ovom Beogradu? Večeras su sa nama iz Požarevca kapiten Vladimir Petrović sa brojem 14, sa brojem 1 Popović, sa brojem 2 Radivojević, broj 3 Ilić, broj 4 Đorđević, broj 5 Marijanović, broj 6 Jeliković, broj 8 Filipović, broj 9 Stojković, broj 10 Golubović, broj 11 Vojković, broj 12 Ljubanović, broj 13 Žekulić, broj 15 Bojanić, broj 16 Marijanović i broj 17 Vučković. Trener komentaža iz Požarevca je Radiša Josipović. Dobro večer i dobrodošli. A kapiten Novog Beograda je Miloš Čučković sa brojem 16. Sjajni golman sa brojem 3 na treći zači Nikola Nikolić. Broj 4 Viktor Matičić. Broj 7 Danilo Delić. Broj 8 Veljko Gunjević. Broj 11 Nikola Bijelić. Broj 12 Branko Dimitrijević. Broj 13 Stefan Radovičić. Broj 15 Nemanja Radenković. Broj 18 Branko Krstić. Broj 19 Bogdan Knežević. Broj 20 Stevan Beljin. Broj 22 Lazar Stevanović i sa brojem 92 Dušan Andrejević. Trener Novog Beograda, treći plasirana kluba posle 5 kola i u ovom 6. kolu naravno Nikola Maksimović. Glavni sudija ovog meča su Boroslav Knežević i Srđan Lončarević iz Beograda. Poredak je gospodin Vojkan Nejanić iz Kosovca.